otvoreni su konkursi za vojne škole. Za vojnu gimnaziju od 1. februara do 15. marta. A za srednju stručnu vojnu školu, vojnu akademiju i medicinski fakultet VMA od 15. februara do 31. marta. Sve informacije na sajtu Ministarstva odbrane. Na početku školovanja osme klase visokih studija bezbednosti i odbrane, predsednica vlade Ana Brnabić uručila je replike srpskog mača ministrima u vladi, državnim sekretarima i pomoćnicima ministara, koji su uspešno u prethodnih sedam generacija završili visoke studije bezbednosti i odbrane. Ministar Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Vojske Srbije, general potpukovnik Milan Mojsilović, uručili su mačeve oficirima i državnim službenicima. Visoke studije bezbednosti i odbrane najviši su nivo karijernog usavršavanja oficira i visokih službenika Republike Srbije. U kasarni Dedinje pripadnici garde Vojske Srbije prezentovali su nove službene vojno-policijske motocikle. Izveden je prikaz rada eskorta u mestu i u pokretu. Samim prijemom tih motocikala dobili smo jako mnogo na podizanju sposobnosti garde za izvršavanje tih zadataka, kao i na prezentovanju ugleda garde i vojske u celini. Garda je dobila 12 novih motocikala BMW 1250 kubika, poslednji koji su izašli na tržištu, čija je osnovna namena eskortna vožnja, pratnja ličnosti, regulisanje i kontrola saobraćaja. U kasarni Bačka pripadnici 17. mehanizovanog bataljona prikazali su deo naoružanja i vojne opreme koji se nalazi u naoružanju jedinica stacioniranih u Bačkoj Topoli. Prikazano je pešadijsko naoružanje i sredstva za maskiranje, radnje i postupci na lanseru raketa samohodnom protivoklopnom M83, obučavanje na samohodnoj haubici 122 mm, a vod minobacača 120 mm prikazao je posedanje vatrenog položaja. Pored ove redovne obuke koje izvode jedinice iz garnizona, danas smo prikazali jedan deo naoružanja i opreme koji se koriste na ukopljenoj zoni bezbednosti, odnosno na obezbeđenju administrativne linije i kontroli kopljene zone bezbednosti na bazi gde se angažuju pripadnici garnizona. Mehanizovane jedinice demonstrirale su radnje i postupke mehanizovanog voda na borbenom vozilu pešadije M80A, kao i lansiranje mosta sa tenka nosača mosta i prelaz mehanizovanog voda preko mosta. Danas je svim našim pripadnicima uplaćen prvi deo uvećane zarade. Zarade uvećane za 9%, zarade koje smo i prošle godine uvećali za čitavih 10%. Stvari se u Vojsci Srbije menjaju na bolje. Vidljivo se menjaju na bolje. Svi pripadnici Vojske Srbije mogu da budu sigurni da kada su vezali svoj život za Vojsku Srbije, mogu da budu sigurni da će živeti bolje i oni i njihove porodice. I da će se borba za njihov životni standard nastaviti. Pripadnici 63. padobranskog bataljona specijalne brigade kopnene vojske nalaze se na obuci u zimskim uslovima u okolini Aleksinca. Prikazali su način planiranja i organizaciju segmenata obuke u zimskim uslovima koji se izvodi u uslovima niskih temperatura i na teško prohodnom zemljištu, kao i rad u rejonu baze. A u završnom delu prikaza izveli su i gađanje streljačkim naoružanjem. Polaganjem kamena temeljaca u Vranju i Nišu počela je izgradnja prvih od ukupno planiranih 8022 jeftina stana za pripadnike sektora bezbednosti. Kamen temeljac u Vranju položio je predsednik Republike i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić. I kada ovi stanovi budu gotovi, kada se pripadnici vojske, policije i službi bezbednosti usele najpre u 186, a onda u još više, od gotovo 400 stanova, kada obezbedimo jeftine stanove za mlade, za one koji se bave naukom, kada im omogućimo da budu na svome, da na tom svome sanjaju, prave porodice, rade, tada ćemo moći da kažemo i da smo završili ono što smo započeli. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i ministarka pravosuđa Nela Kuburović prisustvovali su početku izgradnje jeftinih stanova u Nišu.
Kamen temeljac položila je premijerka Ana Brnabić. Ali takođe smo predsednik i ja i danas na istom zadatku, a to je i da ovim pokažemo da ispunjavamo obećanja i da naše reči nisu prazne reči. Da ono što kažemo, na tome radimo, kakvi god bili izazovi, ide na kraju to svi zajedno, zajedničkim snagama i uradimo za naše građane. U Nišu će biti izgrađeno 2400 stanova, a kamen temeljac položen je za prvih 190 stanova. Najodgovornije starešine Vojske Srbije i Kopnene vojske analizirali su elemente stanja operativnih i funkcionalnih sposobnosti Kopnene vojske za 2018. godinu. Za najbolju jedinicu Kopnene vojske u prethodnoj godini proglašen je 43. samohodni haubičko-artiljerijski divizion, za najbolju bazu u kopnenoj zoni bezbednosti proglašena je baza Vrapce, a najbolja čuvarska služba je čuvarska služba vojnog objekta Donji Komren. U tradicionalnoj akciji Najplemenitiji podvig godine, koji su 56. put sprovele večernje novosti, žiri kojim je predsedavao akademik Matija Bećković, dodelio je specijalnu srebrnu plaketu razvodnici Milici Đekić iz 27. mehanizovanog bataljona 2. brigade Kopnene vojske iz Kraljeva. Milica je spasila život Slavici Milić u selu Lopatnica kada ju je izvukla iz nabujale reke. U toku je posljednja faza ispitivanja za 14 aviona Lasta, koji će značajno unaprediti obuku najmlađih pilota našeg ratnog vazduhoplovstva. U toku su konkursi za prijem u vojne škole i to je prilika za mlade ljude da izaberu vojni poziv. To je put i za one koji žele da postanu piloti i vazduhoplovci, da čuvaju slobodno nebo Srbije. Na sastanku sa novoimenovanom ambasadorkom Narodne republike Kine u Beogradu, Chen Bo, ministar Aleksandar Vulin poželeo je ambasadorki Bo mnogo uspeha u obavljanju nove dužnosti, uz uverenje da će tokom svog mandata doprineti daljem razvoju uspešne saradnje u oblasti odbrane između Srbije i Kine, kao što je to njen prethodnik Li Manchang činio tokom boravka u Beogradu. Povodom obeležavanja 15. februara Dana državnosti Srbije, na Savskoj terasi na Kalemegdanu garda Vojske Srbije izvršila je počasnu paljbu sa 10 plotuna iz 6 artiljerijskih oruđa. Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković kao i izaslanica predsednika Republike Srbije povodom Dana državnosti položila je venac na spomenik neznanom junaku na Avali uz najviše državne i vojne počasti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je povodom Dana državnosti Srbije odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama. Svojim radom, poštovani laureati, nesebičnošću, energijom i požrtvovanjem, vi ste neizmerno doprineli da Srbija ostane privržena svojim vrednostima, da bude bolja, uspešnija, srećnija i modernija. Želim da istaknem da su odlikovanja koje danas primate nagrade i zahvalnost za vaša dela, ali i velika obaveza koju ćete, siguran sam, imati snage da nosite u budućnosti. Svim građanima Srbije čestitam veliki praznik, naše sretenje. Živela Srbija! Među nagrađenima iz sistema odbrane su penzionisani general Ljubiša Diković, prethodni načelnik generalštaba Vojske Srbije, odlikovan ordenom Karađorđeve zvezde prvog stepena. Vojnotehnički institut odlikovan je ordenom Belog orla sa mačevima drugog stepena povodom 70 godina rada. Priznanje je primio zastupnik direktora Vojnotehničkog instituta, pukovnik Bojan Pavković. Sretenjskim ordenom trećeg stepena odlikovan je Vojnofilmski centar Zastava film povodom 70 godina rada za naročite zasluge u oblasti kulturno-dokumentarnih delatnosti. Odlikovanje je primio direktor Zastava filma, potpukovnik Goran Ikonić. Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički također je odlikovan Sretenjskim ordenom trećeg stepena povodom 120 godina rada
za naročite zasluge i postignute rezultate u kulturnim delatnostima. Odlikovanje je primio načelnik ansambla, kapetan fregate Svetozar Vasileski. Centralna državna ceremonija povodom proslave Sretenja Dana državnosti Srbije održana je u memorijalnom kompleksu u Orašcu uz najviše državne i vojne počasti. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić i predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović položile su vence kod spomenika voždu Karađorđu, a polaganju venaca prethodio je pomen Karađorđu i ustanicima koji je služio vladika šumadijski Jovan sa sveštenstvom. Nakon otvaranja Međunarodnog sajma naoružanja IDEX 2019. u Abu Dabiju, šeik Mohamed bin Zayed svoje zvanične sastanke započeo je susretom sa srpskom delegacijom koju predvodi ministar odbrane Aleksandar Vulin. Čitav svet je danas na sajmu naoružanja u Abu Dabiju. Ovde imate predstavnike svih velikih sila, svih velikih kompanija i svi oni koji imaju šta da ponude ili kupe kada je kopnena vojska u pitanju se danas nalaze baš ovde. Otuda i jeste za nas zaista velika čast što je šeik Mohamed bin Zayed otpočeo svoj zvanični deo obilaska i razgovora sa prisutnim ministrima upravo od Srbije. Srbija sigurno nije najveća zemlja koja je danas na sajmu, ali očigledno je zaslužila poštovanje, pa kao što ste mogli da vidite, mi smo bili prva delegacija sa kojim je šeik razgovarao. Na ovogodišnjem sajmu učestvuje oko 1300 izlagača iz više od 60 zemalja. Srpska odbrambena industrija i Jugoimport SDPR na impozantnom štandu predstavili su savremena dostignuća u oblasti naoružanja. Na sajmu u Abu Dabiju ministar Vulin imaće više susreta sa visokim zvaničnicima i predstavnicima kompanija iz više zemalja. U razgovoru sa zamenikom premijera i novim ministrom za odbrambenu i aerokosmičku industriju Republike Kazahstan, Askarom Žumagalijevim, istaknuto je da su perspektive buduće saradnje u oblasti municije, transfera tehnologije i istraživanja i razvoja. Na Međunarodnom sajmu naoružanja i vojne opreme u Abu Dabiju, odbrambena industrija Srbije i Jugoimport SDPR imali su veoma zapažen nastup. Strani kupci pokazali su veliko interesovanje za naše raketne sisteme i bespilotne letelice, naš bespilotni helikopter i već dobro poznate proizvode, Noru B-52, razne vrste municije i pametnu municiju koja je sada prvi put predstavljena. U 2018. godini srpska odbrambena industrija je ostvarila zaradu i izvoz za više od 13,9% u odnosu na prethodnu godinu. Odbrambena industrija Srbije će nastaviti da se razvija, baš zato što će i država nastaviti da ulaže u nju. Nakon otvaranja sajma, šeik Mohamed bin Zayed svoje zvanične sastanke započeo je susretom sa srpskom delegacijom koju je predvodio ministar odbrane Aleksandar Vulin. Tokom sajma delegacija Ministarstva odbrane imala je niz odvojenih sastanaka, a ministar Vulin sastao se sa državnim ministrom odbrane Ujedinjenih Arapskih Emirata, Muhamedom Ahmedom Al-Bovardijem, zamjenikom premijera i novim ministrom za odbrambenu i aerokosmičku industriju Kazahstana, Askarom Žumagalijevim, sa ministrom odbrane Češke Lubomirom Metnarom i novim ministrom nacionalne odbrane Grčke Evangelosom Apostolakisom. Na sajmu u Abu Dabiju, na veoma posećenom štandu Jugoimporta SDPR, prikazana su sva nova i klasična dostignuća naše odbrambene industrije. Poslednjih godina imamo intenzivno povećanje ulaganja uopšte u marketing, ne samo u razvoj, već u marketing, tako da ovo je treći put posle prošlog Abu Dabija i posle Pariza, da imamo jedan zaista impresivan štand koji je po veličini i po ulaganjem u marketing na nivou svetskih proizvođača, znači rame uz rame smo sa vodećim zapadnim proizvođačima, sa Kinom i tako da. U našem nastupu na sajmu u Abu Dabiju akcenat je stavljen na veliki tehnološki prodor u oblasti složenih borbenih sistema. Na sastanku sa zamenikom ministra za Evropu pri Narodnom ministarstvu za spoljne poslove Venecuele, Ivanom Edvardom Hilom Pintom, ministar odbrane Aleksandar Vulin je istakao da je u okviru prijateljskih odnosa dve zemlje neopterećenih otvorenim pitanjima važno uspostaviti i razviti saradnju u oblasti odbrane.
Na promociji monografije Vojno-filmski centar Zastava Film, autora Stevana Jovičića, Vukomana Milovanovića i Miluna Vučinića, istaknuto je da knjiga beleži više od jednog veka postojanja vojne kinematografije u Srbiji. Recenzenti Radoslav Zelenović i Mile Jovanić, Milun Vučinić i potpukovnik Zoran Krupež, govoreći na predstavljanju monografije u Domu vojske u Beogradu, rekli su da ona beleži sva filmska ostvarenja, nagrade i priznanja Zastava Filma od osnivanja preduzeća za proizvodnju filmova Jugoslovenske armije 1948. godine do danas. Ministar odbrane Aleksandar Vulin u pratnji načelnika Generalštaba Vojske Srbije, general potpukovnika Milana Mojsilovića, obišao je 224. centar za elektronska dejstva u kasarni Radovan Medić. Komandant centra, pukovnik Zoran Nenadović, referisao je o stanju i zadacima koje ta jedinica, namenjena za planiranje, organizovanje i izvođenje svih sadržaja elektronskih dejstava, izvršava u cilju očuvanja bezbednosti Srbije i njenih građana. Na sastanku ministra odbrane Aleksandra Vulina sa ministrom spoljnih poslova Republike Burundi, Ezekielom Nibijirom, istaknuto je da dve zemlje treba da uspostave saradnju u oblasti odbrane i zaključe sporazum o saradnji. To će dodatno obogatiti prijateljske odnose Srbije i Burundija u kojima nema otvorenih pitanja. Svečanim prijemom u Ruskoj ambasadi u Beogradu proslavljen je Dan branilaca otadžbine. Praznik koji je za Ruse simbol herojske istorije države, jedinstva naroda i armije, slave i patriotizma ruske vojske. Ambasador Ruske federacije u Srbiji, Aleksandar Čepurin, naglasio je bratske odnose dva naroda, u kojima je hrabrost vojnika i oficira glavno rusko i srpsko oružje. Dan branilaca otadžbine jedan je od najvećih ruskih praznika, koji se obeležava brojnim manifestacijama širom Ruske federacije. Na svečanosti u Kraljevu, ministar odbrane Aleksandar Vulin i direktor privrednog društva Aerodromi Srbije Zoran Pavlović potpisali su ugovor o korišćenju dela aerodroma Morava za civilni vazdušni saobraćaj. Ovo je veliki dan za Kraljevo. Kraljevo je konačno dobilo pravu vezu sa svetom, dugo se maštalo i sanjalo o tome da konačno Kraljevo ima aerodrom. Evo, dobilo je, ovo je velika prilika za razvoj grada Kraljeva, ovo je prilika i za razvoj turizma, kao što je prilika za razvoj ekonomije u Kraljevu. Vojska Srbije nastavit će da koristi aerodrom, tako da su sve funkcije bezbednosti i odbrane zemlje sačuvane. U akciji Otvorena vrata svake subote do 30. marta ove godine zainteresovani kandidati za upis na Vojnu akademiju mogu da dođu i posete ovu vojnu visokoškolsku ustanovu u ulici generala Pavla Jurišića Šturma, broj 33. Tokom posete kandidati će imati priliku da upoznaju uslove života i rada na Vojnoj akademiji, posete internat za smeštaj kadeta, kabinete i sportske kapacitete. I u Vojnoj gimnaziji do 9. marta zainteresovani kandidati mogu svake subote od 10 do 13 časova da dođu u internat Vojne gimnazije u Beogradu, ulica Humska 22, gde će biti upoznati sa uslovima konkursa života i rada, internatom i ostalim kapacitetima ove škole. Tokom boravka na Vojnoj akademiji i u Vojnoj gimnaziji, kandidati za upis imaće priliku da razgovaraju sa profesorima, starešinama, kadetima i učenicima o svemu što ih interesuje u vezi školovanja. Na svečanosti povodom Dana univerziteta i Inspektorata odbrane istaknut je značaj i uloga koju te dve institucije imaju u sistemu odbrane. Univerzitet odbrane, osnovan 2011. godine, svojim procesom obrazovanja, obuke i naučno-istraživačke delatnosti, jedan je od strateških temelja sistema, a Inspektorat odbrane, vršenjem inspekcijskog nadzora, obezbeđuje potpune i precizne pokazatelje stanja čitavog sistema. Posle 27 godina nastava iz oblasti odbrane i bezbednosti vraćena je u sistem srednjoškolskog obrazovanja.
U 4. Beogradskoj gimnaziji pripadnici Regionalnog centra Ministarstva odbrane Beograd realizovali su prvo predavanje informativnog karaktera, čime su ti nekada veoma popularni sadržaji vraćeni među maturante. Ta inicijativa je krenula početkom prošle godine sa nivoa Ministarstva odbrane prema Ministarstvu prosvete i krajem godine ista inicijativa je prihvaćena. Maturanti najpre beogradskih, a zatim i drugih srednjih škola u Srbiji tokom drugog polugodišta imaće priliku da od pripadnika regionalnih centara saznaju više o temama značajnim za odbranu i bezbednost naroda i države. Komandant 98. vazduhoplovne brigade ratnog vazduhoplovstva, pukovnik Dejan Vasiljević i direktor preduzeća Aerodromi Srbije, Zoran Pavlović, potpisali su zapisnik o pregledu i stanju nepokretnosti aerodroma Morava. Šta će to nas značiti u budućnosti? Znači će letačku obuku u daleko složenijim uslovima na višem nivou i iskorištenja ovog aerodroma u punom kapacitetu. Do Vidovdana ove godine trebalo bi da budu gotovi svi radovi na mešovitom civilno-vojnom aerodromu, koji podrazumevaju produžavanje piste, njeno osvetljenje i radove na opremanju putničkog terminala, čija je ukupna vrednost oko 8,5 miliona evra. Pripadnici 3. bataljona vojne policije u okviru redovnih aktivnosti izveli su u popodnevnim i večernjim časovima kondicioni marš u dužini od 20 km u rejonu grada Niša. Cilj ove aktivnosti je podizanje kondicije, fizičke kondicije pripadnika bataljona i, da kažemo, priprema za realizaciju namenskih zadataka. Marš je bio prilika da se u izazovnim vremenskim uslovima proveri nivo osposobljenosti pripadnika vojne policije uz poštovanje svih kondicionih normi u vojsci Srbije. Pripadnici 3. bataljona vojne policije marširali su složenom stazom i kroz urbanu i kroz nenaseljenu sredinu.